Namaz je bio propisan i narodima prije nas i Allahovim poslanicima, Benu Israilu, pa ga nisu mogli ispoštovati, i drugima. Namaz je veza između tebe i Allaha dželešanu. Napustiš li ga, prekinuo si tu vezu, prekinuo si svoj odnos sa vjerom. U vjeri ne gleda se šta ti kažeš, nek šta radiš, jer su djela potvrda tvojih riječi. I zato Resulullah alejhi ve sellem u svome hadisu kaže: el ahdu alladhi baynana wa baynahum as-salat. A to je ugovor između nas i njih, te muslimana, jeste namaz. Ono čime čovjek postaje musliman u šahadet jeste namaz. Men terakaha faqad kafar. Ovo su velike riječi koje je Resulullah alejhi ve sellem rekao, prenesene u najispravnijoj, među najispravnijim zbirkama hadisa, Sahih i Muslimu. Kaže: koga ostavi za mlijeko je Allaha. Nevjernik je postao neuzubillah. Što znači da se mnogi moraju zapitati. Namaz koji je i prijašnjim narodima bio propisan, nije se sa njim šalio. Ne smiješ ga odgoditi, a kamoli ne klanjati jedan, a kamoli ne klanjati svoga života. Pa što je šejtan bio proklet, što je iz dženneta bio protjeran, što mu je garantovan džehennem, koliko je šejtan namaza propustio? Šejtan je propustio jednu seđdu da učini uzvišenom Allahu dželešanu, jer nije princip koliko si, nego kako si mogao smoći snage da kažeš uzvišenom Allahu neću. To je to. I mnogi da se zapitaju. I prvo zašto će čovjek odgovarati i biti pitan jeste namaz. Pogledajmo ovoga pobožnjaka. Ne samo da ispunjava farzove, nego i nafile čini. A u hadisu Resula alejhi ve sellem se kaže prvo zašto će biti čovjek pitan od svojih dijela jeste namaz. Prvo zašto će odgovarati od svojih dijela jeste namaz. Pa ako mu on bude kako treba i sve će ostalo biti kako treba. A šta ako ga nikako ne ima? Ako mu bude kako treba, što znači ako ga je klanio, a nije kako treba i nije skrušeno klanio, ne vrijedi. Uopšte ne govori onima koji neće klanjati. Ajet, mi svi učimo kuranski, fevejlu lil musallin. Teško li se onima koji klanjaju? Alladina hum an salatihim sahun. Koji kad klanjaju, gledaju kako klanjaju. Nije mu briga hoće na kraj vakta klanjati. Ko što Resulullah alejhi ve sellem kaže iščekuje zalazak sunca s ikindijom. Pa kaže kad se približi akšam, kaže kao horoz kljuca. Kaže to je namaz munafika, licemjera. U prvom vaktu klanja. Eda'u salate fe halefe min ba'dihim halfun. Iza tih generacija došle su druge. Eda'u salate, koji namaz izgubiše. Mufessiri, a vi imate alhamdulillah sada tefsir, a imate i svoga imama koji će vam to protumačiti. Mufessiri u tumačenju ovoga ajeta kažu kako su oni izgubili namaz. Kažu ostavljali su ga i odgađali u zadnje vrijeme da ga klanjaju, nisu ga skroz napustili. Eda'u salate, svoj namaz su izgubili, وَاتَّبَعُوا الشَّهَوَاتِ, slijedili svoje strasti, protjeve, فَسَوْفَ يَلْقَوْنَ غَيَّ, i oni će doživjeti propast. Namaz. Znate li vi šta je vasijet vašeg poslanika Muhammeda alejhi salatu i našeg i prije svega Allahovog poslanika? Šta je njegov vasijet, ko zna? Šta je njegov vasijet? Koje su zadnje riječi koje je rekao na dunjalu? Es salate, čuvajte svoj namaz i čuvajte svoj namaz. To su mu zadnje riječi koje je govorio bile. Vama melekete imanukum, i oni koji su pod vašom vlašću. I njih, pazite, nemojte im zulum učiniti. Zadnje što je progovorio na dunjalu, to je bilo njegov.
Dakle, ovasijetio nam o namazu i nije ga olako shvatati. Kaže Resulullah alejhi ve sellem: sallu kema ra'aytumuni usalli, klanjajte ko što ste vidjeli mene da ja klanjam.